Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Potpuno pomračenje sunca u Ovnu. 8. aprila, uticaj do septembra. Astrolog Vukašin Stošić, Astrovuk. U nastavku poslušajte šta vam u narednih 6 mjeseci je donijela ova pomrčina sunca. Ovan, korijenite promjene u životu počev od fizičkih prema mentalnim. Okretanje novog lista, ustavljanje prioriteta na sebi i sopstveni lični razvoj. Pripazite na komunikaciju i ishitrene reakcije koje vam mogu nestati u reputaciji. Bik, problemi sa nesanicom, ličnim podsvjesnim strahovima, ali i stvarima koje pokušavate da zataškate od sebe. Tajne i tuđe prikrivene namjere koje možete otkriti vas mogu šokirati. Blizanci, promjene planova koje traže adaptaciju i reorganizaciju, nove ideje i podrška koja se kroz vrijeme može isplatiti kada se sve slegne, promjene u krugu prijatelja. Rak, razmatranje krajnjih planova i želja, promjene i nedovršeni poslovni repovi koji treba razriješiti zarad statusa, reputacije, ličnog imidža i noviteta koji dolaze, obratite pažnju na troškove. Lav, sudbinske promjene na nivou ideologije, načina razmišljanja, lične filozofije, razmatranje putovanja i dinamičnijeg života. Klonite se ljudi koji vole da se prave pametni, a da vam popuju i bivaju preglasni. Vaš duhovni mir i optimizam nemaju cijenu. Pazite da se ne preforsirate tokom fizičkih aktivnosti. Djevica, problemi sa dugovanjima, ličnim strahovima, ličnom boli i krizama koje treba da razriješite i sa kojima se suočavate. Promjena perspektive kroz nova saznanja i tajne koje izlaze na površinu. Vaga, prepreke i problematični partnerski, prijateljski i lični odnosi koji zahtijevaju razumijevanje i suosjećanje uprkos izazovima. Škorpija, promjene u svakodnevnom funkcionisanju, reorganizaciji života i iskorjenjivanju loših navika, problemi sa poslovnim saradnicima, nadređenim figurama koji testiraju vaše živce. Strijelac, promjene i presjeci na ljubavnom i emotivnom polju, iznenadna trudnoća, neočekivani obrti, emotivna euforija koja inicira promjene tamo gdje ste ih zacrtali. Jarac, razmatranje promjene doma, selidba, promjene na nivou porodice, ali i prije svega rad na stabilizaciji kućnog budžeta. Vodolija, obratite pažnju na komunikaciju sa bliskim ljudima. Ne nasjedajte na provokacije i ne praktikujte ih sami. Usavršite svoje verbalne vještine kojima možete učvrstiti važne kontakte. Ribe, promjene na nivou sistema vrijednosti, samopouzdanja i lične egzistencije. Vrijeme je da očvrsnete i zauzmete se za sebe. Promjena troškova koji se uvećavaju. Astrolog Vukašin Stošić, Astrovuk. Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.